Najusamljeniji čovek u Stokholmu naziv je dokumentarnog filma koji opisuje slučaj šveđanina jugoslovenskog porekla za kog se saznalo da je preminuo tek posle tri godine i osam meseci. Film švedskog reditelja Alija Fegana prati priču o Branislavu Tešanoviću i otkriva zapravo fenomen pokojnika koji žive u sistemu poreza i doprinosa, a za koje ni srodnici, ni prijatelji, ni komšije ne znaju da su umrli. Koliko ova tema otvara priču o usamljenosti u Švedskoj, ali i u svim velikim gradovima, kako kako je tekao rad na ovom dokumentarnom filmu i kako je naša publika reagovala na tužnu sudbinu svog sunarodnika, to će nam otkriti ko autor i novinar Predrag Dragosavac. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala uh, na pozivu. Ako mogu reći za jednu ovakvu priču, idealna priča za našu rubriku Budimo ljudi. Dakle, čitav slučaj je dospe u novine tako što je uh, komšinica zapravo pomislila da je čudno da komšiju koji živi u zgradi nije videla dugo godina. Mm. Uh, I ono što je zatim videla kroz špijunku, tema je zapravo ovog filma na, na nekoliko nivo. Ajte vi, pričajte, špijunku, ja ću da slušam. O, to je sad švedska specifičnost, uh -huh. što tamo a, se pošta, ne ubacuje, nema poštanskih sandučića, nego se pošta ubacuje kroz otvor na vratima. Na vratima da. Tako da, a, eto, kad se takva neka situacija desi, kad čoveka prosto nema, kad je preminuo, A, ne puni se poštansko sanduče, nego sva pošta završava sa druge strane vrata, tako da to a, na, nagomilana pošta ne može da bude indikator da nešto nije u redu, jer prosto ljudi i ne vide koliko je pošte sa druge strane vrata. I u ovom konkretnom slučaju komšinica da je primetila, prosto je videla da čoveka nema dugo I onda, eto, puno vremena je trebalo da se odvaži na to da otvori tu, da kažem, taj mm -hmm. otvor mali. I da, i da zaviri, da, vidi, da se zapravo da zavir... samo zapita šta se kaže. Da, vižava. i onda je, da kažem, tu obavestila vlasnika zgrade, vlasnik zgrade, policiju i onda se stvar, kako bih rekao, pokrenula sa mrtve tačke, odnosno ustanovilo se to što se ustanovilo, da. što ste spomenuli. A, vi ste zajedno sa rediteljem radili na istraživanju, je li tako, ove da, teme? Jeste. Do kakvi ste još vi zaključaka zapravo došli? Ovo, ovo kao da je samo razotkrilo, razobličilo a, ono što, što sam sigurna se neretko dešava. A... Švedska je specifična zemlja i kultura i tamo, mnogi kažu, kultura nekog ekstremnog individualizma gdje mnogi ljudi biraju prosto neki samotnjački mm -hmm. uh, način života. A, a, i, ali u isto vreme to samotnjaštvo, izabrano mm -hmm. samotnjaštvo, uh, često odvede onda i u neku samoću i ispostavilo se i to ima istraživanja tamo koje kažu uh, kako je parem 300.000 ljudi u Švedskoj od mm -hmm. desetak miliona, A, koji žive u nedobrovoljnoj izolaciji i, i izopštenosti. A, I ima, evo, čisto kao što se da se navede, na primjer, za vreme, od tim, da kažem, socijalnim odnosima koje vladaju i na severu i u Švedskoj, pored ostalog, a, kad, za vreme korone, kad su bila propisana ta mm -hmm. pravila socijalne distance, pa dva metra razmaka, A, na autobuskoj stanici ovdje ili onda je komentar pa kao zar samo dva metra kao da, od, šta je tu da. sad različito jer da. oni su oni još tako žive zapravo da. Da, i, i u nekim normalnim okolnostima mislim dobro sad to je a, a, karikiranje ali nije, Jasno, nije daleko da od istine da. tamo a, u zgradi ja živeo sam godinom u Stokomu I stvarno nema tog nekog neposrednog, vrlo je malo neposrednog kontakta mm -hmm. sa komšijama. Često ljudi... Svako gleda ne... svoja posla. Izbjegavaju mm -hmm. da se susretnu sa nekim da ne bi morali da, da razgovaraju. Pričaju. Da ja, Bože, to je, I, i to je sad, a, Ali ovakav slučaj to je karakterističan je danas za način života u, u velikim gradovima. Mm -hmm. Ali ono što se pita, ajde za taj konkretan slučaj. Uh, mnogi će reći da se tu vidi ta dehumanizowana logika. Dakle, dokle god pojedinac o kojem mi sada govorimo, pretpostavljam, imao novca na bankovnom računu, da. da bi se skidalo sve ono što treba da država uzme za sebe, on je bio živ. Da, tako, tako je. Tako Onog je. trenutka da novca nije bilo, neko bi došao... Ali to je, da kažem, ta priča o današnjem svetu gdje evo i kod nas se zatvaraju ne znam ekspoziture banaka uh -huh. a i razne druge razni drugi servisi i usluge gdje su ljudi koliko god to zahtevalo i oduzimalo a, neko vrijeme ali tu je bivalo i bilo neke ljudske komunikacije. Uh -huh. Dobar dan, kako ste? Da. Evo, da platim kusorovoliko. Neka ljudska komunikacija je postojala. Sada je tendencija da se dehumanizuje, odnosno da. da se sve te operacije obavljaju preko interneta, preko računara bez neposrednog kontakta i finale toga jeste da ljudi su negde amputirani mm -hmm. od dosta nekih kontakata koji su u prošlosti i komunikacije koji su u prošlosti bili prosto normalni. Da. Mislim, se naručuje hrana iz supermarketa, se naručuje šta treba iz prodavnica, garderoba. Da. Sve može da se obavi bez komunikacija I sada mi s obzirom da je to a, a, da je a to čovek koji je našeg porekla, mi to tako sad i doživljavamo. Kažemo, jadan čovjek, eto, tri godine niko nije uopšte pitao za njega šta se dešava sa njim. Kako šveđani gledaju na ovaj slučaj? Znamo da je posle toga i pokrenuta zapravo serija Naslednik nepoznat, jer je teško ući u trag, jel' tako? Rodbini. To je ta vrsta, da kažem, slučajeva gde čovek umre i prvo a, a, nadležni a, ne mogu da dođu do srodnika, a, to je isto karakteristično za Švedsku, ali a, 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 ovo je i, i, i uopšte da kažem nije redak slučaj uh -huh. i, i u Švedskoj da prođe nekoliko meseci neko vreme pre nego što pokojnik pogotovo ako je reč o nekom starijem čoveku ili koji nije imao a, neku širu socijalnu mrežu da se otkrije, pronađe, da, da. da pronađe da neko reaguje ali ovaj slučaj je bio a, ekstreman a, i za švedske prilike je obično prođen ne znam nekoliko nedelja nekoliko meseci, meseci a, tri godine i osam meseci je bilo a, i za švedsku previše s druge strane slučaje je izazvao veliku pažnju i zbog toga što a, a, nije bilo lako doći uopšte do a, srodnika, mm. do, do, do nekih ljudi koji su imali bliske veze sa pokojnikom, tako da se oko čitavog slučaja isplela i svoje vrste misterija. Da, i agonija ta koja se samo produžava posle toga. Nakon ovoga u Švedskoj su pokrenuti i neke sistemske promjene, je li tako? Dobro, to delimično i može da se kaže da je publicitet i debata koja je usledila posle ovog slučaja i posle filma uticala da je da bude određenih predloga pre nego što jer eto predlaže se ministarstvo za samoću ili mm -hmm. da kažem da bi se neka služba odnosno ministarstvo sad bavilo samoćom koja se tamo gleda koja se gleda da kažem gleda se na nju kao na neki društveni problem ali sad to je pitanje koliko je moguće na taj način rešiti, a, rešiti ukoliko već sve ovo o čemu sam pričao, ako način života prosto vodi a, u, u, u amputaciju društvenih komunikacija. I sve više i više kako da. vreme prolazi. A, film je sinoć prikazan u Domu kulture Studenski grad. Kako su naše ljudi reagovali? Bilo je interesantno veče i bila je puna sala i bilo je dosta pitanja. Sad jedno zanimljivo pitanje kojim je počela ta diskusija mm -hmm. sa publikom, bilo je koja je prava mera e, e, i, zadiranja između... u tuđu privatnost. Da, je li tako? da znači, to, s jedne strane e, sačuvati individualizam, a s druge strane e, održavati komunikaciju i veze sa eto, komšijama i ostalima. Gde, e, e, kako, kako, naći reka, kako naći balans u tome? E, sad, e, to, jer negde se podrazumeva da su Balkan i Skandinavija dva neka kontrapunkta. Jesu li kako vreme prolazi? Vidite, da, uh, da mi nekako smo skloni da... To je sad diskutabilno. Da, koliko kako vi resu. gledate? Recimo, eto, imali ste priliku da živite i u Stokholmu. Znate kako funkcionišu ljudi. Malo čast ste naveli primjer kada je korona počela. Znate kako funkcioniše naš čovek, ali vidite i kuda sve Pa, Ovo ide. Ja, ja bih rekao da je i ovdje... Je li to pobotno. realno kod nas? Evo, znamo pa, je bilo je i kod nas slučajeva. Eto, bilo je jedno drugo pitanje, odnosno konstatacija da ovdje ne bi bilo moguće tako nešto zato što bi neko pikirao stan i da je... Nasledni moment. Da, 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 znači da bi neko, eto iz kriminog ili nekog drugog milija, mm -hmm. a, a, iskoristio priliku da a, čapi, da. što se kaže, narodski e, stan ili nekretninu, tako da... A jave no, se neki rođaci... Ali mislim da je ono što je ovde, meni je utisak pogotovo za Beograd, jer mislim da su manje sredine ipak malo drugačiji, mm -hmm. da ima više uvek, nekog da. kontakta među ljudima i a, da je Beograd... A, a, a i ogrubeo i, uh -huh. i, i, i da su ljudi se otuđili. Ne tiče I, me se momenat. Da, i, i možda nije moguće ili sad to je diskutabilno da se desi ovako nešto ili jeste moguće, nije ni bitno. Mislim da identična priča nemoguća iz različitih razloga, ali uh -huh. nešto slično. A, mislim da, da jeste moguće jer stvarno je Veliko otuđenje i ta vrsta neke narasle nesolidarnosti mm -hmm. među ljudima je također porosla, tako da mislim da je to jedna tema koja i tekako je i za nas aktuelna koliko se... Da koliko smo zaista bliski onima koji su oko nas, koliko o njima brinemo, koliko imamo nekog saosećanja. Koliko nas zanima uopšte, čovjek do nas. Da, mislim da smo mi po tome prilično zakazali, odnosno mislim da je ovo, pogotovo Beograd je postao grozan zaista po tom pitanju. Mislim da to saosećanje, ljudi su jako grubi jedni prema drugima, a onda... I za neke najbanalnije stvari. I znate šta, ovdje, eto, bilo je komentara kako je ta sahrana tamo koja je organizovana praktično u državnom aranžmanu, da tako uh -huh. kažem, jer kada nema srodnika, kada nema nikoga da organizuje sahranu, onda opština ili već neko od tih državnih službi to preuzima na sebe i to je jedan veoma dostojanstven čin. Uh -huh. Da. bez obzira što taj neko ko se ispreća nema nikoga bliskog tu. A e sad, pitanje je kako, koliko dostojanstveno tako nešto čini kod nas. Mislim da, da to ovaj, kad neko ovde i, i živog čoveka koji je bez novca i bez sredstava i slab što se kaže, živoga sahrane da ga ne pogledaju. Da. Uh, nedavno smo pričali uh, ovdje baš na tu temu, a ticalo se bez kućnika. Uh, za kraj mi samo kažete kako ste malo čas rekli, pre nego ćemo da počnemo vija razgovor, uh, etimologija, reči samoća. Kako ne, ste ne, rekli? Ne samoća, dijaspora. Ja sam ja, rekao u ovom da. slučaju je više samoća uh -huh. se ukrstilo. A, s jedne strane ta, može se kaže, severnjačka, samoća, samovanje, usamljenost. Dijasporska samoća, jer etimologija po nekima, etimologija reči dijaspora je biti sam mm -hmm. negde drugde. Negde drugde. I treća, rekao bih u slučaju ovog junaka, po znacima navoda, mm -hmm. filma Najusamljeniji čovek u Stokolmu, je i ratno detinstvo ostanak u nekom ranom uzrastu bez majke, odrastanje u sirotištu tako da je više samoća i nekih obeleženosti uticalo eto i da taj kraj bude takav kakav je bio. Da, ali svakako ovaj film bi svako od nas trebalo da pogleda kako bismo bolje razumeli i onog do nas i kako bi zaista reč komšija se tako više ne koristi u pravom smislu. Složit ćete se. Komši, ako kažemo dobar dan, dobar dan. Film, Ajde. da kažem, ne mora svako da ga pogleda, ali to svakako jeste tema za razmišljanje mm. i za razmatranje i za razgovor. A ja, pre svega, mislim da je za razgovor i za razmišljanje i za zamišljanje to kako se odnosimo jedni prema drugima, mm. ne samo prema zapita. pokojnicima, nego da prema onima sa kojima svaki dan u neku komunikaciju ulazimo, koliko smo prijatni, odnosno neprijatni, da. grubi ili blagi. S razlogom ili bez razloga. Da. Hvala vam što ste izvojili vreme za Hvala naše podne na da pričamo o ovoj temi, važnoj temi. Hvala vam. Hvala vam.